Desetina apotekarskih ustanova u Srbiji poslednjih godina gomila dugove. One koje još nisu u minusu, veoma su blizu gubitka. Dugove će najverovatnije izmirivati osnivači, to jest lokalne samouprave. Resorna ministarstva traže rešenja, apotekari opominju, menjajte propise. U 2016. pančevačke apoteke nisu kupile ni jedan lek. Prodaju se zalihe. Račun je u blokadi, dug narastao na gotovo 780 miliona dinara. Kažu, loši propisi i još gora uprava. Bilo nenamenskog trošenja para, bilo je sve. Zato smo i došli u tu situaciju. Protiv bivše uprave vodi se krivični postupak. Posetio ih je i državni revizor. Decidno je rečeno da za sve svoje probleme i obaveze koje je apoteka napravila moramo da se obratimo osnivaču, to je gradu Pančevu. Grad osnivač apotekarima isplaćuje tek aprilsku platu. Poveriocima kažu mogu da plate samo u roku od 7 do 10 godina, ali to je samo deo rešenja. Dug grada Pančeva nije samo stvar kriminalnih radnji, a koje su sigurno postojale u samoj apoteci. Jedan deo duga je stvoren i zbog uslova koji ne pogoduju da državne apotekarske ustanove rade poput privatnih apoteka, odnosno da generišu veću dobit. Tržišna utakmica po netržišnim uslovima. Na te simptome apotekari u državnoj službi žale se od 2013. Marža ograničena na 12% godišnje nabavke koje neretko gomilaju nepotrebne lekove i dugovanja. Za 28 apotekarskih ustanova više od 11 milijardi dinara. Odgovorne su i lokalne samouprave, kažu u naledu. Obaveza skupština, opština i gradova koji su trebali da pretresaju finansijske planove, da razmatraju poslovanje apoteka čiji su osnivači. Sa druge strane, fond je morao na vreme da upozori da se vrši nenamensko trošenje sredstava. Iz resornih ministarstava predlažu da dug otplaćuje osnivač, lokalna samouprava, dogovor sa poveriocima o otpisu kamata, počeku i više godišnjih rata, nova rešenja protiv novog minusa, utvrđivanje odgovornosti rukovodstva, profesionalnu upravu. Oslobodite apoteke da mogu da plivaju na tržištu ili ih prepustite privatnicima, to predlaže NALED. Bilo da se podignu marže na lekove, bilo da se uvede plaćanje farmaceutske usluge. Druga opcija je da praktično apotekarski sektor bude u rukama privatnika i da ono što smo definisali kao javni interes, to je dostupnost zdravstvene zaštite u smislu apotekarske delatnosti, bude plaćeno od strane države. Kako da do 2013. najprofitabilnije javne ustanove oslobode balasta dugovanja? Resorna ministarstva očekuju predloge tokom novembra. Rešenje su obećali do kraja godine.